Dobroveče, poštovani gledalci, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Počinje nova radna nedelja i današnje izdanje emisije počinjemo temom koja je broj 1 posljednjih dana i potpuno opravdano. Tragedija u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, počela su da se sprovode mere koje je odmah država počela praktično i da primenjuje u školama u Srbiji. Od jutros prisutni policajci, između ostalog među novim merama posle tragičnih događaja u Srbiji, je i pojačano ne samo prisustvo policije, već su donete i neke mere vezane za zadržanje oružja. Naravno, ovo je ozbiljna tema kojom ćemo se baviti i narednih dana. Kolega Denis Ranđelović danas se bavio upravo ovim temama. Između ostalog, pričat ćemo o infrastrukturu. Gradašnički put dobija trotoare. Rekonstrukcija glavne ulice u Izvoru je u toku. U ovoj temi razgovarali smo danas sa Slavišom Svilarovim, direktorom javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Ono što je takođe važno napomenuti jeste kontinuirano ulaganje u Pirotska sela. Novogodišnji konkurs ministarstva za brigu o selu za dodelu sredstava za kupovinu kuće u selima iz Pirota su konkurisale 3 porodice. U ovoj temi razgovarali smo sa predstavnicima gradske uprave. Naravno, to nije sve. Najavit ćemo još neka dešavanja za naredne dane. Posljednji blok posvećen sportu, a detaljnije o sportskim dešavanjima večera su u novom izdanju emisije Sportsko srce. Ali da krenemo od početka vesti dana. U školama u Srbiji danas prisutni policajci. Počela predaja neregistrovanog oružja. Gradašnički put dobija trotoare. Rekonstrukcija glavne ulice u Izvoru. Radnički ponovo na čelu Srpske lige Istok. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Među novim merama posle tragičnih događaja u Srbiji prošle nedelje je i pojačano prisustvo policije u školama. Ovom temom se danas bavio kolega Denis Ranđelović. Evo izveštaja. Predsednici aktiva direktora osnovnih i srednjih škola u Pirotu Tugomir Cvetković i Ivana Kostadinović kažu da je dosadašnja saradnja sa policijskom upravom Pirot bila dobra. Navode da će pojačano prisustvo policije značiti većoj bezbednosti đaka i zaposlenih u školama. Počela je primjena novih mera o pojačanom prisustvu policije ispred škola i tako će biti tokom trajanja nastave celog dana. To je juče najavio i predsednik države, ali i državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Danilo Stevandić. On je rekao da će u svakoj školi policija biti tokom celodnevnog, dakle, trajanja nastave i svaka škola imaće svog školskog policajca. Oko 1800 je škola u Srbiji. Preventivno delovanje prvenstveno se bazira na dolasku dece u školu, odlasku iz škole i za vreme odmora. Pored školskih policajaca, na bezbednosti škola raditi policijski službenici opšte nadležnosti, saobraćajni policajci i kriminalistička policija. U slučaju da dođe do saznanja da neki učenik ili osoblje škole poseduje nešto od toga, naravno dolazi do pregleda učenika ili osoblja škole. Posle tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, ministar prosvete Branko Ružić podneo je neopozivu ostavku. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova pozivaju građane koji nelegalno poseduju oružje da ga u narednih mesec dana predaju u najbližoj policijskoj upravi. Građani Republike Srbije koji poseduju neregistrovano oružje isto mogu predati najbližoj policijskoj stanici ili policijskoj upravi u vremenskom intervalu od 7 do 19 časova bez ikakve krivične odgovornosti i bez ikakvog dokazivanja porekla. Svaku vrstu oružja, automatsko oružje i svako drugo oružje, minsko-eksplozivna sredstva, delove za oružje i municije mogu predati bez ikakvih pravnih posledica i bez ikakve procedure. Pozivamo građane koji posjeduju nelegalno oružje da se odazovu pozivu, obrate najbližoj policijskoj stanici i predaju oružje za koje ne posjeduju isprave. Ujedno Ministarstvo unutrašnjih poslova poziva i građane koji u svom posjedu imaju oružje koje je ostalo iza smrti vlasnika oružja koje nisu predali policijskim stanicama da to sada i učine. Najavljeno je i pojačano prisustvo policije na javnim mestima gde se okuplja veći broj ljudi.
U nastavku hronike govorimo o infrastrukturnim radovima. Nastavlja se uređenje ulice na teritoriji Pirota, rekonstruiše se glavna ulica u Izvoru, a građevinski radovi su u toku i u ulici Gradašnički put. O ovoj temi danas kolega Denis Ranđelović sa direktorom javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slavišom Svilarovim. Nastavlja se uređenje ulica na teritoriji grada Pirota. Mi smo u ulici Gradašnički put i ovo je jedna od najfrekventnijih saobraćajnica kada je reč o nekoliko naselja u ovom delu grada. Koji su radovi u toku, reći će nam direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Hvala vam na vremenu. Ovde su radovi u toku. Šta se konkretno radi? Pa uređuju se trotoari u celoj dužini ove ulice, negde oko kilometar i 540 metara. Kao što ste rekli, ovo je jedna od frekventnih ulica u gradu i pešački saobraćaj se do sada odvio na kolovozu, što je gradska uprava prepoznala kao jedan od većih problema. Urađen je projekat pre nekoliko godina i ove godine su izdvojene 34 miliona dinara za rekonstrukciju ovih, odnosno uređenje ovih trotara u ovoj ulici. Kada se očekuje da ovaj posao bude završen i ko je izvođač radova? Izvođač radova je konzorcijum firmi Kubik Trans i MDS Sistem iz Pirota. Ugovoreni rok je 90 dana, radovi su krenuli otprilike pre 10 dana, tako da očekujemo da u tom roku i budu gotovi. Što se tiče samih radova, skida se prethodna, uglavnom betonska podloga koja je bila do sada. Rade se zemljani radovi, postavlja se ovaj novi tampon, vidite da se krenulo sa ugradnjom ivičnjaka i na kraju će uslediti asfaltiranje, dakle ovdje će biti asfalt na trotoaru, ugrađivaće se asfaltna masa BNH 16 u debljini od 6 cm. Također će biti postavljeni i barikadni stubići kako bi se sprečilo nedozvoljeno parkiranje kasnije na tim uređenim trotoarima. I također naš projektant je sagledao i odvođenje vode, tako da je pored građevinskog projekta urađen hidrotehnički projekat, tako da očekujemo da ovi radovi nesmetano se odvijaju i budu završeni u predviđenom roku. Da, kada smo dogovarali ovo uključenje, rekli ste mi da ste u Izvoru i tamo obilazite radove, kako tamo napreduju radovi, reč je o saobraćajnici kroz samo selo, ukoliko se ne varam. Da, radi se nekih 540 metara kroz samo selo, znate da je rekonstrukcija glavne ulice krenula pre 2 godine, rađeno je, jedna deonica je rađena po tom projektu, ove godine je gradska uprava izdvojila još oko 13 miliona dinara za uređenje druge faze, radi se dakle od završetka prethodne faze pa do skretanja za crkvu u Izvoru. Tamo su zemljani radovi završeni, postavljaju se ivičnjaci i sva je prilika da ćemo vrlo brzo tamo položiti ovaj sloj asfalta. Ugovoren rok je 45 dana, mislim da smo negde na polovini tog roka, tako da i ti radovi za sada teku zadovoljavajuće. Izvođač na toj lokaciji je firma Trace iz Niša. Dakle, radovi, bar kada ovi koji su u toku i u gradu i u selima, koji slede, na kojim lokacijama? Pa pored završetka uređenja poligona gde se asfaltira i danas i verovatno sutra, bi trebalo da to asfaltiranje bude okončano. Vrlo brzo nas očekuje raspisivanje nabavke za ulicu Kraljevića Marka. Tamo je vodovod završio zamenu vodovodne mreže pre naših radova. Mi smo i bili u obavezi, s obzirom da je građevinska dozvola za taj projekat istekla, bili smo u obavezi prethodnih mjesec dana da tu dozvolu obnovimo. To smo uradili. Dostavili gradskoj upravi nov projekat sa novim predmerom i predračunima. Očekujemo ove nedelje raspisivanje javne nabavke, tako da će po isteku tih rokova i ta ulica biti rađena. Također se očekuje raspisivanje javnih nabavke za uređenje, odnosno izgradnju ulice pored otvorenog bazena, to je ulica Save Kovačevića. Radit će se dakle od one velike krivine prema ulici Milivoja Manića pa sve tamo do završetka starog poligona gde će biti formiran sada novi parking prostor. Dakle, taj projekat je također rađen i završen početkom ove godine i kao što sam rekao, očekujemo raspisivanje nabavke. Dakle, pomenuli ste, pratite se sa radovima, sa vodovodom i to je poslednjih godina se pokazalo dobar način da se realizuju građevinski radovi. Pa da, svake godine se usaglašavaju planovi na početku godine, na početku građevinske sezone. Tamo gde ima potrebe za zamenu vodovodne mreže, to se radi. Pomenuo sam ulicu Kraljevića Marka gde je to odrađeno, tako će biti u nekim drugim ulicama gdje će se raditi, a inače veliki posao nas očekuje u delu programa redovnog i pojačanog održavanja. Javna nabavka za taj program je pri samom kraju, očekuje se uskoro potpisivanje ugovora sa izvođačem koji će dobiti taj posao i tu nas očekuje da zaista mi smo napravili veliki broj predmera i predračuna za mnogobrojne ulice, sokake i u gradu i u selima. Vidjet ćemo sa gradskom upravom koji će biti prioriteti za ovu godinu. Ove godine je gradska uprava opredelila 105 miliona dinara za te namjene, dakle to je rekordan iznos i krenut ćemo po prioritetima da radimo. Pored toga krenut će i krpljenje udarnih rupa, s obzirom da su se pojavile dosta već udarnih rupa u samom centru grada.
posledica naravno proteka vremena i zimskih uslova. Kada se očekuje da to počne? Sve to očekujemo negde polovinom maja da tender bude konačno završen, da proteknu ti rokovi, se potpiše ugovor i u drugoj polovini maja početak tih radova. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, od polovine maja trebalo bi da počne i krpljenje udarnih rupa na teritoriji grada, ali odredit će se i prioritetni radovi kada je reč o redovnom održavanju nekategorisanih puteva. U toku su građevinski radovi u ulici Gradašnički put i na saobraćajnici u selu Izvor. Radne minute posvećujemo pirotskim selima. Na ovogodišnji konkurs Ministarstva za brigu o selu za dodelu sredstava za kupovinu kuća u selima iz Pirota se su konkurisale tri porodice. Sa pomoćnikom gradonačelnika za poljoprivredu Vidojkom Panajotovićem razgovarali smo i o drugim ulaganjima lokalne samouprave u pirotska sela. Zahvaljujući projektu Ministarstva za brigu o selu, u prve dve godine konkursa 18 porodica dobilo je sredstva za kupovinu kuća u pirotskim selima. Smo trenutno predali tri zahteva Ministarstvu za brigu o selu i očekujemo da njihova komisija odlučuje o tim našim zahtevima. Nadamo se da će i ti ljudi koji su željni da kupe kuću na selu, da su ostali da žive na selu, da dobiju ta sredstva i da jednostavno povećamo malo broj stanovnika na selu. Ali ja to stalno govorim, mislim da ovo poslednji pokušaj da pokušamo da vratimo stanovništvo na selu, ali to vrlo teško ide. Nemoguće je vratiti nekog. I ovaj ko traži, konkuriše, to su sve prigradska sela ovde, pored Pirota. I ona naša sela koja su dalje od Pirota, one su te sudbine da to je prosek 70 godina života i da se gase, da sve manje i manje stanovnika u njima. Kada se govori o selima, uvek se nameće i pitanje infrastrukture. Reč je o skupim investicijama, ali i lokalna samouprava ne odustaje od ideje da do svih sela u pirotskom kraju stigne asfaltni put. Najveći problem nama je trenutno Sinja glava. Put prema Sinjoj glavi, tu je sredstva su preko 200 miliona dinara. Jednostavno, ali to malo sam rekao ne opravdava, da pokušamo da nađemo sredstva ako jedan deo mi, jedan republika, putevi, koridori, da pokušamo da i taj problem rešimo. To je 11 km, 11,5 km u pitanju, jer ja kad kajem 11 km, to je do selo, ali ako ne asfaltiraš kroz selo, kao da nisi uradio ništa. Da, onda je tu 11,5, prilike tako, ali nadam se, jer smo obećali i gradonačelnik, i ja sam obećao, i svi mi iz ekipe koje vršimo u vlasti 20 godina ovdje u Pirotu, da ćemo do svakog sela biti asfalta. Ostalo je tu 25-6 km i svake godine sve manje i manje i nadam se da će doći red to da završimo. Od budžeta za poljoprivredu koji iznosi 56 miliona dinara, veliki deo sredstava je usmeren upravo ka selima. Lokalna samouprava pomaže i savete seoskih mesnih zajednica oko rešavanja brojnih problema kada su u pitanju vodosnabdevanje, rekonstrukcija seoskih domova, razvoj seoskog turizma i sl. Sve to verovatno nije dovoljno u ovom trenutku da se ljudi vrate na selo, ali kako ističe Panajotović, ipak je dokaz da lokalna samouprava ne odustaje od borbe za pirotska sela. Sledi i danas novi izveštaj Zavoda za javno zdravlje o epidemiji koronavirusa. Prema proceni stručnjaka Zavoda za javno zdravlje, epidemiološka situacija na teritoriji Pirotskog okruga je nesigurna. U minulih 7 dana korona je u okrugu potvrđena oko 25 osoba od 493 testirane osobe. U opštoj bolnici Pirot prošle nedelje je hospitalizovana jedna osoba obolela od COVID-a, navode iz Zavoda za javno zdravlje. A firma Limes u saradnji sa Facebook grupom Mame Piroćanke organizuje tribinu doktora Branimira Nestorovića, našeg poznatog pedijatra, pneumologa i alergologa, pod nazivom Kako odgajati zdravo dete. Tribina će biti održana 12. maja u Domu kulture sa početkom u 18 sati. Umesto ulaznica posetioci će u posebno postavljene donatorske kutije moći da ostave novac za
pomoć dečaku Mihajlu Stamenkovu koji boluje od dišenove mišićne distrofije. Još jednom ponavljamo da je njemu za oporavak neophodan lek Ataluren koji košta neverovatnih 400.000 evra. Do sada je organizovano mnogo akcija, mada i to nije dovoljno. Eto prilike još jednom da pokažemo da možemo. Iz Facebook grupe Mame Piroćanke pozivaju Piroćance da još jednom pokažu da je Pirot grad velikog srca i da udruženi možemo da pomognemo Mihajlu. A i dobrovoljno davanje krvi je način da se pomogne drugima. Još jedno podsjećanje da svakog utorka u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici možete da date krv. Sutra još jedna organizovana akcija dobrovoljnog davalaštva od 9 do 15 sati. Akciju tradicionalno organizuju Crveni krst Pirot sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Ukoliko ste propustili predstavu Bajka o pozorištu, imat ćete prilike da je vidite na sceni Narodnog pozorišta Pirot 10. maja. Predstava se igra od 19.30. Podsjećamo da je Bajka o pozorištu režirao Miloš Jagodić po tekstu Vladimira Đurđevića. Karte po ceni od 300 dinara mogu da se kupe na blagajni Pirotskog pozorišta ili sat vremena pre početka predstave. Još jedan kulturni događaj narednih dana, stand-up predstavu Život našeg poznatog stand-up komičara Nenada Danilovića Neše Bridžisa Piroćanci mogu da vide 15. maja, početak je u 20 sati u dvorani Doma kulture. Ulaznice po ceni od 800 dinara mogu da se kupe u DK klubu ili na blagajni Doma kulture. I naravno, sportski pregled koji je uvod u novo izdanje emisije Sportsko srce. U ovom sportskom pregledu kolega Borivoje Petrović priča o fudbalu, ženskom i muškom, priča o futsalu, ali eto, u ovom uvodu da kažemo da je minulog vikenda odigrani su susreti 25. kola Srpske lige Islok, posle kojih je došlo do smene na čelu tabele. Pirotski Radnički opet je pretekao Dubočicu iz Leskovca, ali ne pričamo samo o Radničkom, već i o fudbalerkama Radničkog, o zoni Istok i o futsalu. U 25. kolu Srpske ligi Istok Radnički je na gostovanju u Zaječaru pobedio ekipu Timoka sa 2-0. Oba gola za Bele postigao je Đurović. Najveći konkurent Radničkog u borbi za titulu Dubočica u Leskovcu igrala nerešeno 1-1 sa ekipom Budućnosti iz Popovca. Beli su tako opet preuzeli lidersku poziciju na tabeli Srpske ligi Istok jer imaju bolji međusobni skor od Leskovčana. U narednom kolu Radnički u Pirotu dočekuje ekipu Car Konstantina iz Niša, a Dubočica gostuje u Prokuplju ekipi Topličanina. U derbiju 24. kola zone Istok, fudbalski klub Tanas Korajić u Boru igrao nerešeno 2-2 sa ekipom Bor 1919. U izuzetno interesantnoj utakmici sa mnogo preokreta, golove za zonaša iz Pirota postigli su Đurić i Todorović. U komšijskom derbiju Beloj Palanci, fudbalski klub Rajko Mitić je savladao jedinstvo sa 4-1. Jedini gol za Novomalce postigao je Vasov. Balkanski iz Dimitrovgrada je u Slatini savladao FK Slatinu sa 4-0. Lužnica iz Babušnice u ovom kolu bila slobodna. Na gostovanju u Jagodini, ženski fudbalski klub Radnički 2014 savladao je ekipu Jagodine sa 4-0. Tri gola postigla je Andrijana Pejčića, jedan Dragana Ignjatović. Naše fudbalerke ekspresno su se vratile u prvu ligu Srbije. Narednog vikenda dočekuje ekipu Levač iz Rekovca. Pre početka utakmice našim fudbalerkama biće uručen pehar za osvajanje titule u Srpskoj ligi Istok. U pretposljednjem kolu treće ligi Istok u futsalu klub malog fudbala Pirot gostuje večeras u Žitorađi ekipi za Drugar 2017. Futsal klub Pirgos je u ovom kolu slobodan. Stižemo do samog kraja ovog prvog ovonedeljnog izdanja Hronike okruga na dlanu. Naravno, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot i vidimo se sutra u istom terminu. Prijetno.